Pa naravno, očekujemo jako borbenu utakmicu, s obzirom da je ekipa Slobode jedna kvalitetna ekipa koja je, ajde, recimo nesretnim slučajem prošlo kolo izgubila od ekipe Gračance i tako izgubila svaku šansu za ulazak u Premier ligu. Da su igrom slučaja pobijedili, dolazili bi u kakav po pobjedu i Premier ligu. Ali nama to ništa ne znači što su oni ispali iz konkurencije, nama iste utakmice treba jedan bod, a u rukometu igrati na jedan bod, to je baš ravno naučnoj fantastici, tako da mi igramo na tri boda, dočekujemo ekipu Slobode zdravi, spremni, ekipa je ozbiljno shvatila protivnika, normalno, samim tim, jer je to Sloboda, ekipa s tradicijom, ekipa koja je osvajala prvenstvo države, tako da mi nikog ne podcjenjujemo, pogotovo ne svoje sportske prijatelje iz Tuzle. Očekujemo nova tri boda, očekujemo historijsku tu pobjedu koja nas vraća u Premier ligu. Mislim da je ekipa naporno radila tokom čitave godine.